Dobrodošli na kanal. Prijavite se. Klik na subscribe. Premijerka Ana Brnabić reagovala je juče nakon redovne konferencije, a na kojoj su novinari pojedinih redakcija insistirali na tome da umjesto pitanja u vezi sa situacijom oko novog virusa, stručnjaci odgovaraju na pitanja o predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Očigledno da je nekima sve drugo manje važno, osim da se obračuna sa Aleksandrom Vučićem, čak i tokom epidemije. Vaš problem je što mislite da mržnjom možete pobediti nečiji rad. Nećete uspjeti, poručila je premijerka. Podsjetimo, došlo je do napada pojedinih medija na Aleksandra Vučića od saznanja da je njegov sin zaražen. Najžešći napad na Vučića jeste zbog njegovog odlaska u Niš, gdje je držao konferenciju za novinare. Tim povodom se oglasio i ministar zdravlja Zlatibor Lončar, koji je rekao da on lično garantuje da su sve procedure ispoštovane.